vati zgradu nuncijature. Umjetnik Ladislav Gradečak izradio je u plemenitim metalima, u srebru, u bronci i u nešto u zlatu, relijef te nuncijature. Na jednoj strani je vaš dragi lik, kako blagoslivljate. A na drugoj strani je lik Majke Božje, koja zapravo predstavlja ostenzori, pokaznicu, jer je nositeljica utjelovljene riječi i zrake koji iz Krista izviru kroz njezino srce, i vi ste sveti oče obasjani. Natpis glasi Totus Tuus. Neka taj relijef bude spomen na ovaj susret, na našu ljubav prema vama i na vašu ljubav prema nama. Hvala. Ovaj relijef je inače osobni dar koji je naručio specijalno nadbiskup zagrebački kardinal Franjo Kuharić za Svetog Oca. Izradio ga, kao što smo čuli, varaždinski umjetnik Ladislav Gradečak. Sveti Oče, imam zadovoljstvo i radost da vam kao gradonačelnik Zagreba predam ovaj prigodni poklon, rad glasovitog naivnog slikara Ivana Večenaja, za sve ono što ste učinili za Hrvatsku i za ovaj vaš današnji i sutrašnji blagoslovljeni posjet gradu Zagrebu. Hvala vam lijepo.